Poštovani gledalci, dobroveče vam želim u Hronici Zapadne Srbije koju pratite na programu nacionalne televizije Melos. Sledi kratak pregled današnjih vesti. Radnici komunalnog javnog preduzeća Zlatibor koriste ove lepe dane da uređuju javne površine u Čajetini na Zlatiboru. Održana javna prezentacija realizacije programa i aktivnih mera zapošljavanja u Ivanjici. Biciklistički maraton Čiker u Kraljevu ove godine organizuje se po osmi put. Prva vest nas vodi na Zlatibor, gde su povoljni vremenski uslovi radnicima komunalno javnog preduzeća Zlatibor omogućili da započnu uređenje javnih površina u Čajetini i na Zlatiboru. Akcenat je stavljen na popravku kamenih ploča na Kraljevom trgu, kao i na krpljenje udarnih rupa na glavnim saobraćajnicama. Iako proleće još nije stiglo, prijatne temperature i vreme bez padavina, ekipama komunalnog javnog preduzeća Zlatibor omogućili su da započnu radove na terenu. Trenutno se izvodi radovi na uređenju trga na Zlatiboru, na popravci kamenih ploča koje su tokom zime zbog velikih mrazeva oštećene, denivelisane. To će se raditi u narednih 15 dana do završetka, a u sklopu toga prethodna dva dana smo odradili i popravku glavnih saobraćajnica, odnosno udarnih rupa na glavnim saobraćajnicama u okviru Zlatibora i Čajetine. Krpljenje udarnih rupa planirano je da se narednih dana odradi duž starog puta kroz Mačkat, kao i na drugim saobraćajnicama koje to zahtevaju. Pošto se očekuje još talasa snega, radovi će biti izvođeni shodno tome. Od drugih aktivnosti, čim dozvoli vreme, krenut ćemo u čišćenju javnih površina od rizla i soli koje se nagomilale u toku zimskog perioda. Tako da to se očekuje u narednom periodu. Do prelepšanja vremena radit će se redovne aktivnosti, odnosno radit ćemo nakon čišćenja tih površina, radit ćemo i pranja javnih površina i uređenja parkova i tako dalje. Ovih dana radi se i na prikupljanju i odvoženju kabastog otpada koji se tokom zime nagomilao na pojedinim lokacijama u Čajetini i na Zlatiboru. Sadnja cveća na javnim površinama, kako navode u KJP-u, moraće da sačeka lepše vreme, ali se sa nabavkom sadnog materijala i rodne zemlje već krenulo. U plavoj sali Ivanjičkog doma kulture je održana javna prezentacija realizacije programa i aktivnih mera politike zapošljavanja. Organizator javne prezentacije opštine Ivanjica, koja je u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje Čačak, filijalom Ivanjica, organizovala prezentaciju na kojoj je prisustvovao veliki broj privatnih preduzetnika. Na dan 31. januar tekuće godine po evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja u Ivanjičkoj opštini je bilo nezaposleno 3504 lica, od toga 50% žena. Načelnik Odeljenja za programe zapošljavanja preduzetništva, obrazovanje i obuku Nikola Vojinović je govorio o značaju samih prezentacija i o merama zapošljavanja. Konkursi, odnosno javni pozivi, objavljeni su 22. februara, odnose se kako na nezaposlena lica, tako i na poslodavce i u zavisnosti od vrste konkursa koji su objavljeni, poslodavci, odnosno nezaposlena lica, mogu ostvariti različite subvencije, refundacije radi zapošljavanja. Oko privatnog sektora su oprečna mišljenja i sve je prisutnija priča u javnosti da privatni preduzetnici umeju i da zloupotrebe saradnju sa Nacionalnom službom zapošljavanja, ali Vojinović ipak kaže da je saradnja sa privatnim sektorom na zavidnom nivou. Mogu samo da vam kažem da većina ovih konkursa, ako ne i svi konkursi, prvenstveno se odnose na poslodavce iz privatnog sektora. I svake godine filijala Čačak dobije određenu kvotu, da kažem, u licima za programe i mere koje se realizuju preko ovih konkursa. Tako da mogu da kažem da je saradnja izuzetna, obzirom da već dugi niz godina mi realizujemo sve kvote koje su za filijalu Čačak predviđene programom rada za tekuću godinu. Prisutnima su se ispred lokalne samouprave obratili predsednik opštine Zoran Lazović, koji je istakao da veliku pomoć u smanjenju nezaposlenosti opštini Ivanjica pruža vlada Republike Srbije i da je cilj da se u gradu na Moravici što više ljudi uposli, dok je Nenad Glavinić, pomoćnik predsednika opštine Ivanjica, rekao da se u proteklom periodu dosta radilo na lokalnoj strategiji zapošljavanja koja je na kraju i urodila plodom.
Sa Vojnovićem smo takođe razgovarali i na temu javnih radova i njegov je zaključak da su javni radovi isključivo predviđeni za osobe koje su teško zapošljive kategorije i javni radovi takođe imaju projektni karakter koji traje 4 meseca. Realizuju se u cilju pomoći i podrške osobama koje nisu u stanju da vode računa o sebi. Biciklistički klub Čikir i ove godine organizuje tradicionalni 8. po redu biciklistički maraton od Kraljeva do Tivta koji će trajati 10 dana i koji nema takmičarski karakter. Interesovanje je i ovoga puta ogromno, a pored redovnih učesnika sve više se prijavljuju i biciklisti iz inostranstva. Biciklistički maraton Čikir 2019 startovaće u nedelju 23. juna. Maraton traje 10 dana i neće imati takmičarski karakter. Učesnici maratona kreću iz Kraljeva, a na svojoj trasi preći će preko mnogih planina Srbije i Crne Gore. Za razliku od prethodnih godina, trasa je malo promenjena, pa će ovoga puta ići preko Raške, Novog Pazara, Sjenice, Prijepolja i zatim kroz Crnu Goru do Tivta, gde je krajnja destinacija. Ono što je zanimljivo, učesnici će spavati u konacima manastira Studenica i Mileševa. Mi smo počeli sa prijavljivanjem učesnika polovinom februara. Do sada već ima 60 prijavljenih, što je stvarno ozbiljan broj. Ali ne očekujemo takvim tempom da će se nastaviti prijavljivanje, tako da se nadamo da nećemo morati da prekidamo prijavljivanje, jer ako dostignemo neku cifru 150, to je neki maksimum, jer preko toga ne možemo stvarno da vladamo situacijom, ne možemo da obezbedimo kapacitete svuda i onda ćemo morati da obustavimo prijave. Od ovih 60 prijavljenih učesnika do sada, 18 je stranih državljana i 11 žena, ali će se broj zasigurno povećati do juna meseca. Po prvi put su se prijavili učesnici iz Francuske i Italije, a već tradicionalno na ovaj maraton dolaze učesnici iz Švajcarske, Nemačke, Austrije, pa čak i Amerike. Ne samo što učestvuju u maratonu, ovi strani gosti borave po nekoliko dana u našoj zemlji i gradu, pa tako biciklistički maraton ima ne samo sportski, već i turistički karakter. Kako Golubović ističe, imaju dobru saradnju sa gradom Kraljevom i turističkom organizacijom na organizaciji maratona. Imamo podršku, ne mogu da kažem da nemamo. Mislim, sad je to diskutabilno da li je ona dovoljna ili nije. Nama je uvek nedovoljna, možda mi nismo objektivni, ali imamo, radimo u saradnji sa turističkom organizacijom, ne samo iz Kraljeva, nego svih turističkih na trasi do krajnje destinacije. Ove godine po prvi put očekujemo podršku i turističke organizacije Srbije. Imali smo kontakte sad na sajmu turizma i očekujemo da će oni da se uključe što materijalno, što medijski, jer nama čak ta medijska podrška nekad i više je značajna od te materijalne, baš prema stranom tržištu. Oni koji žele da uzmu učešće na ovom biciklističkom maratonu mogu detaljnije informacije da dobiju na sajtu biciklističkog kluba Čikir. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će prvog dana vikenda biti delimično oblačno, ali sa pljuskovima. Temperatura u toku jutra kretaće se oko 6, a maksimalna dnevna 17 stepeni Celsijusa. I bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Hronike zapadne Srbije. Hvala vam što ste nam i ovoga puta poklonili vašu pažnju i poverenje. Prijetno večer.